Poštovani gledalci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ministarstvo unutrašnjih poslova Vlade Republike Srbije saopštilo je danas da su pripadnici policije u Beogradu dve odvojene akcije uhapsili na teritoriji Lazarevca 4 osobe i rasvetlili više teških krađa na štetu Elektroprivrede Srbije Ograna Kolubara. Da i rođen 1995. i rođen 1991. godine, koji su uhapšeni zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili više krivičnih dela teška krađa, terete se za to da su period od kraja januara do početka juna 2018. godine krađom vulkanizerske opreme odštetili ovo javno preduzeće za više od 1.700.000 dinara. Uhapšeni i M, rođen 1985. i DB, rođen 1993. godine, sumnjiče se da su početkom juna krađom kablova izazvali kvar na električnoj mreži i na taj način naneli štetu pomenutom javnom preduzeću za više od 4,5 miliona dinara. Svi osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Lazarevcu, navodi se u saopštenju. Ministar odbrane Aleksandar Vulin obišao je danas pogon za preradu drveta, PVC-a i aluminijumske stolarije Vojno-građevinske ustanove Beograd u Šapcu. Vulin, kome su predstavljeni organizacijska struktura, razmeštaj, namjeni, kapaciteti pogona, rekao je da Ministarstvo odbrane hoće da razvije sve segmente, ne samo ministarstva, već i Vojske Srbije. Vojska Srbije kao svoj najznačajniji deo svakako ima svoje tri misije, od zaštite suvereniteta zemlje preko učešća u mirovnim operacijama pa do pomoći civilnim vlastima u slučaju humanitarnih katastrofa i elementarnih nepogoda, naveo je Vulin. Kraj reforme javne administracije, definisanje platnih razreda i koeficijenta za zaposlene u javnom sektoru planira se za narednu ili 2021. godinu, kaže za Tanjug ministar financija Siniša Mali uoči razgovora sa delegacijom MMF-a koja će od ponedeljka boraviti u Beogradu. Sa šefom misije MMF-a Jamesom Rufom srpski ministar financija će razgovarati o strukturi plata u javnom sektoru, kako bi se dogovorio kada i na koji način će pored povećanja penzija biti uvećane plate u javnom sektoru. Već u sredu nakon razgovora sa međunarodnom delegacijom, kaže, znaće se i datum ukidanja zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzije u Srbiji, a uvećan iznos na svojim računima penzioneri će, navodi, videti u decembru ili januaru sledeće godine. 30 automobila i nekoliko traktora zaustavilo je saobraćaj juče oko 17 časova u centru Stare Pazove na deonici autoputa Beograd-Novi Sad u znak protesta zbog poskupljivanja goriva. Nezadovoljni vozači širom Srbije na sat vremena zaustavili su saobraćaj ne samo u Srbiji, već i u regionu. Pripadnici policijske stanice u Staroj Pazovi izašli su na teren kako bi se pomenuti protest održao bez većih incidenata. Mislim da cena sama govori o tome. Pogledajte cenu u Evropi. Mi neki do sad nismo ni znali, stvarno niti smo obraćali pažnju o cenama u Evropi goriva. Ja baš i ne poznajem šta se dešava na svetskom tržištu, ali jednostavno naše kvalitet goriva je takav kako jeste. Jednostavno, doteraće nas vrlo brzo da ćemo morati da se odričemo i auta. Podsećam, od početka godine prosečna maloprodajna cena benzina više je za 6,1% ili 8,79 dinara po litru, dok je dizel poskupio 7,5% ili 11,3 dinara za litar. Gotovo polovina tog poskupljenja dostignuta je tokom proteklih mjesec dana, iako ni analitičari ne spore da je to do tih kretanja na tržištu naftnih derivata došlo i zbog skoka cena na berzama, kao i zbog rasta kursa dolara. Ono što i organizatorima protesta, ali i građanima najviše smeta je što su nove cene ugrađene i veće fiskalne obaveze. U nedelju će u Staroj Pazovi biti održano opštinsko takmičenje izvornog stvaralaštva i muzičkog stvaralaštva odrasli. Od 15 časova u pozorišnoj sali će najpre nastupiti amateri koji su se prijavili za izvorno stvaralaštvo, to su Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik, Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević i Udruženje građana Sane i Stare Pazove, pevačke grupe Kulturno-umetničkog društva Slavko Gajin iz Vojke i Omladinsko kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove. Smotra folklora odraslih biće održana u nastavku, a za tu su se prijavili Staropazovačka društva Janko Čmelik i Branko Radičević, Novopazovačka mladost i Sveti Sava i Branko Radičević iz Novih Banovaca. Stelini dan i manifestacija koju organizuje folklorni ansambl Dukat po šesti put u znak sećanja na dugogodišnju članicu ansambla Stelu Gundelj završavaju se večeras koncertom za našu zvezdu. A prvog dana manifestacije je održano literalno veče pod nazivom Zvezda kao inspiracija, na kojoj su učenici osnovnih i srednjih škola predstavili svoje poetske radove. Odbojkašice gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove su napravile istorijski uspeh, osvojivši zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u Brnu u Češkoj.
Da ništa ne sija kao zlato, pokazale su nam odbojkašice Staropazovačke gimnazije Branko Radičević, tako što su napravile istorijski uspeh osvojivši svetsko prvenstvo u odbojci za srednjoškolce. Titulu najbolje ekipe prvo u Vojvodini, a zatim i u Srbiji su opravdale na prvenstvu u Češkoj, na koje su otišle skromno i bez prevelikih očekivanja. Meč su direktno pratili i školski drugari koji su sjajne devojke bili od početka. Osećaj izvanredan, kao da smo mi bili na terenu, sa njima navijali smo od prvog meča do poslednjeg. Ja želim da im kažem još jednom svaka čast, da smo ponosni svi na njih. To su sve naše drugarice iz škole i mi smo stvarno presrećni što su one pobedile, što su prvaci sveta i protivnik se dobro borio, ali mi smo bili bolji. Predstavljaju našu školu, evo na svetskom prvenstvu, sad su pobedili, svaka im čast, stvarno, evo, ne znam šta da kažem, svaka im čast. Put do finala nije bio lak. Devojke su se najviše namučile u polufinalu protiv turske reprezentacije koja je važila za favorita ovog prvenstva. U samom finalu posao su obavile za 2 sata i slavile nad ekipom Nemačke sa 3-1 u setovima. Zlatne devojke je pripremao profesor Miroslav Marković koji ih je doveo do krova sveta. U drugoj utakmici finala play-offa prvenstva Srbije u futsalu ekipa Ekonomca pobedila je u Kragujevcu klub malog futbala Nova Pazova sa 5-1 i po 10. put osvojila titulu prvaka. Ekonomac je u prvoj utakmici u Novoj Pazovi slavio sa 2-1 i bez izgubljene utakmice u toku čitave sezone stigao do naslova najboljeg. Plasmanom u finale i osvajanjem 2. mesta na prvenstvu Srbije klub malog futbala iz Nove Pazove ostvario najveći uspeh u istoriji. Poslednji dan vikenda nas očekuje stabilnije vreme sa dosta sunčanih intervala. Jutarnja 19, maksimalna dnevna 30 stepeni. Sa vremenskom prognozom završamo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno.